عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. Prenosi se od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhu. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je namaz obavljen u džematu bolji i vredniji od namaza podizanja za 27 puta deređa.